Rezultate akcije Poštuj život, vrati oružje, koja je pokrenuta u martu prošle godine, saopštio je ministar unutrašnjih poslova. Građani su dobrovoljno vratili 1079 komada oružja, 623 dijela za oružje, 160 minsko-eksplozivnih naprava i 15.366 komada municije raznih kalibara. Istovremeno legalizovano je 1043 komada oružja. Pozivajući sve one koji nelegalno posjeduju oružje da ga vrate, Danilović ukazuje da imati oružje ne znači imati ličnu bezbjednost. Vjerujem da je svakim vraćenim pištoljem ili puškom spriječen makar jedan pokušaj tragedije. Vjerujem da smo preko 1000 domova u Crnoj Gori učinili sigurnijim. Bezbjednost kao najznačajniji rezultat ove akcije ističu i međunarodni partneri. Broj komada prikupljenog oružja u proteklih godinu dana potvrđuje da su građani sve više svjesni opasnosti ilegalnog posjedovanja oružja. I smo vrlo srećni da kampanja je uspješno završena. Taj koji ima oružje mora imati nositi veliku odgovornost. Oni koji su građanima na terenu pojašnjavali i pomagali da vrate oružje kažu da predstoji još dosta posla i da budući uspjeh akcije zavisi od odlučnosti države. Prije svega Ministarstvo unutrašnjih poslova, a onda i tužilaštva i sudova, od njih će zavisiti na koji način će država tretirati ovu temu. Od njihovog stava, njihovih politika, a rekao bih i od kaznene politike. Da akcija bude uspješna, doprinijeli su i učenici crnogorskih osnovnih škola koji su potrebu vraćanja nelegalnog oružja dočarali crtežima, a troje najboljih je nagrađeno.